Uvaženi gledalci, pratite Centralni dnevnik televizije Nova M. Moje ime je Marko Vukajlović. Ovo su vijesti dana. Jasmin Repeša ekskluzivno za Novo M pred meč s Olimpijakosom i izazovima koji očekuju budućnost voli do kraja sezone. Naš cilj je osvajanje ABA lige. Prioritetna dionica autoputa trebalo bi da bude gotova do polovine 2020. godine. Premijer Duško Marković sastao se sa predsjednikom kompanije CRBC Du Feijem. Šta donosi nova uredba vlade da trgovine ne rade nedjeljom? Šta o tome misle poslodavci, a šta građani i sindikati? Nedjelja je uvijek bila neradna. 8. mart prolazi u znaku borbe za ženska prava, ali ponekog poklona. Šta kažu pripadnice ženskog pola, šta donosioci odluka, koliko je ovaj datum važan? Samopouzdanje je to što nam čini da naša energija bude na pravi način usmjerena. U Crnoj Gori u subotu promjenljivo sa kišom. Morača je do sada ugostila brojne šampione, bila svjedok nezaboravnih utakmica, a još jedna takva čeka nas u Domu Plavih. Motiv i euforija su bili na vrhuncu kada su u naš glavni grad dolazili i padali velikani poput Real Madrida, moskovskog CSKA i Barcelone, a može li i kultni klub grčke i evropske košarke. Budućnost voli Olimpijakos, petak 8. mart u 19. sati, samo na Novoj M. 56-godišnji RT nastradao je u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na Pelevom brijegu nešto prije 13 sati. Kako nam je saopšteno iz OKC-a, RT je upravljao vozilom koje je sletjelo s puta. Istraga je u toku. Službenici uprave policije u kratkom roku identifikovali su i uhapsili 34-godišnjeg Podgoričanina koji je nasrnuo na medicinsku sestru u Domu zdravlja Konik, saopšteno iz uprave policije. Uhapšen je, kako se navodi u saopštenju, medicinsku sestru udario u predjelu ramena, pri čemu je zadobila lake tjelesne povrede. Jasmin Repeša 31. decembra prošle godine zvanično je preuzeo kormilo budućnosti voli. Tim je nakon serije loših rezultata uhvatio ritam kako u Euroligi, tako i u regionalnom takmičenju, u kojem crnogorski predstavnik brani titulu. Hrvatski stručnjak u ekskluzivnom intervju za Nova M govori o prihvatanju izazova i uzbudljivom završetku sezone koji čeka plave. Jasmin Repeša prihvatio se vruće krompira pred sam start 2019. godine i na poziv uprave kluba prihvatio da preuzme tim koji u tom trenutku prolazio kroz veliku rezultatsku krizu. Cilj predstavljen hrvatskom stručnjaku je veliki izazov koji je on bez mnogo razmišljanja prihvatio, a u narednom periodu slijede veliki ispit i rasplet sezone. Što se tiče samoga preuzimanja, to je uvijek nezahvalno. Preuzeti ekipu toku sezone jer sigurno da je nešto štimalo ne bi se mijenjalo. I staviti na svoje mjesto to nikada nije lagano. To nekada može i obično izgleda kratkoročno puno bolje. Zato što je to uvijek jedan stres, odnosno šok koji dožive ekipa. Ali dugoročno trebaju ozbiljne promjene, odnosno ozbiljni zahvati u svakom pogledu. Sezona je duga, ali polako se ulazi u samu završnicu. Svjedoci smo da je bilo dosta brojnih povreda koje su mnogo odmogle u nekim boljim rezultatima. Moglo je i moralo neke stvari bolje. Bilo je objektivni razloga zašto nije bilo bolje, ali bilo je i subjektivno. Ja osobno sam imao zadnji dana kad smo pojačali treninge, neke ozbiljne razgovore sa jednim dijelom igrača koji baš i nisu najbolje prihvatili takve treninge jer im predstavlja malo i opterećenje, odnosno nešto drugačije, odnosno na što su navikli. Ali to je naš program i to moraju svi prihvatiti. Ko ne bude prihvatio, neće moći biti sa nama i to je tako.
polako se primiče play-off ABA lige, a konkurencija za trofej koji donosi učešće u elitnom takmičenju naredne sezone je velika. Kako se bliži kraj sezone, sve je veći pritisak na aktuelnog šampiona koji ispred sebe ima jasan cilj. Važno je stići do kraja. Nekad se ide kraćim putem, nekom malo dužim putem. Mi znamo da ćemo morati ići dužim putem jer nismo u regularnom dijelu napravili da možemo startati sa jedinice. Međutim, to je još jedan dodatni izazov. I moramo se pripremiti za njega. Da moramo dobiti na strani najmanje jednoga protivnika, a možda i dva. Sigurno neće biti lako. Ali uvažavamo sve protivnike, kao što ste rekli. Mislim da su to pravi protivnici. Međutim, isto tako, naš cilj je osvajanje ABA lige. Slijedi meč sa Olimpijakosom, da li je vrijeme da se prekine negativna serija kada je u pitanju Euroliga? Ono što bi ja volio da mi imamo u toj utakmici sa Olimpijakosom, da napadnemo svoje limite, da odigramo najbolje što možemo i da imamo kontinuitet. To je što nam najviše fali cijelu godinu. Stalno treba biti koncentriran, stalno treba čvrst biti, stalno treba biti povezan obrani i napadu, igrati zajedno i to je put. Mi imamo padove i to je što me zabrinjava, ta malo mentalna čvrstoća koja nije na najvišem nivou. A ovakva takmičenja traže takve likove. Do kraja regularnog dijela ostala su još dva kola. Crvena zvezda obezbijedila prvo mjesto i prednost domaćeg terena. Cedevita i Budućnost dijele drugu poziciju, s tim da Zagrepčani imaju bolji međusobni skor. Partizan je četvrti sa pobjedom manje. U međuvremenu je odlučeno da se prvi mečevi polufinala igraju 23. i 25. marta, a revanši 30. i 31. marta. Eventualne treće utakmice odigraće se 6. i 7. aprila. O aktualnostima iz sporta nešto kasnije nastavljamo sa ostalim vijestima. Prioritetna dionica autoputa Bar Boljare trebalo bi da bude gotova do sredine 2020. godine, saopšteno je na sastanku premijera Duška Markovića i predsjednika kineske kompanije CRBC Duafeija. Kako je saopšteno iz vlade, CRBC je spreman da gradi naredne dionice po principu javno-privatnog partnerstva i to odmah po završetku prve dionice od Smokovca do Mateševa. Predstavnike CRBC-a primio i predsjednik Milo Đukanović. Tom prilikom je poručeno da projekat autoputa najbolje oslikava dugogodišnje prijateljske odnose Crne Gore i Kine. Predsjednik Đukanović zadovoljen je dosadašnjom dinamikom radova i poručuje da se nakon početnih izazova ušlo u stabilnu fazu gradnje projekta. A predsjednik Đukanović sastao se i sa vršiocem dužnosti ministra vanjskih poslova Albanije Gentom Cakajem. Sa sastanka je poručeno da je potvrđen visok kvalitet odnosa dvije zemlje među državnog dijaloga na bilateralnom i polju evropskih i euroatlantskih integracija. Razgovarali su i o jačanju prekogranične saradnje, saradnje u oblasti turizma i ekonomskih veza. Cakaj se sastao i sa ministrom vanjskih poslova Srđanom Darmanovićem. Poruka je da regionalna saradnja i dobrosusjedski odnosi predstavljaju osnov razvoja, stabilnosti i prosperiteta Zapadnog Balkana. Bilo je riječ i o neprimjerenom slavlju nakon opštinskih izbora u Tuzima u nedjelju. Koalicija albanskih partija je dobila izbore i po prvi put u samostalnoj opštini, recimo opštini koja više nije dio grada Podgorice, i sa time preuzela jednu veliku obavezu, a to je obaveza da dobro upravlja opština. Prema tome, od zastava se ne živi, nego od toga kako ćete upravljati građanima koji tu očekuju neka dobra rješenja. Crna Gora je daleko ispred ostalih zemalja aspiranata za članstvo u Europskoj uniji, istakao je predsjednik Grčke Prokopis Pavlopoulos, gostujući na Pravnom fakultetu. Poručuje da je dostizanje standarda Europske unije bitnije od datuma kada će Crna Gora postati članica. Evropska unija ne smije dozvoliti da prihvati zemlje koje nisu spremne da sprovedu sve obaveze i direktive, poručuje grčki predsjednik Prokopis Pavlopoulos. Crna Gora ističe na tom putu najdalje stigla, za razliku od većine zemalja koje su u procesu integracija ka Evropskoj uniji. Ne želim sada da vam laskam, ne zbog toga što sam danas vaš gost, ali sami to vidite. Od svih zemalja Zapadnog Balkana, odnosno jugoistočnog krila Evrope, Crna Gora je daleko ispred svih ostalih i po svim pregovaračkim poglavljima koje je otvorila do sada i u praksi. I zbog toga što Crna Gora ima taj evropski mentalitet. Osjeća se to u Crnoj Gori.
Dostizanje standarda Evropske unije važnije od datuma kada će Crna Gora postati njena članica, kaže Pavlopoulos. Nemojte datumski gledati kada će biti novo proširenje. Gledajte na to da implementirate ono što je evropska pravna tekovina. Mi Grci, kao i ostali neki Evropljani, bit ćemo uz vas i mi ćemo vas uvijek podržavati u vašim naporima od svega srca. Zbog toga što ste vi vrijedni, zbog toga što ste to zaslužili i zato što je to dug prema principu solidarnosti. Grčki predsjednik poručuje da je jedan od principa na kojima se zasniva Evropska unija vladavina prava, te da bi fokus Crne Gore trebalo da bude upravo na toj oblasti. Bez temelja vladavine prava ne može da postoji ni prava evropska integracija. Pavlopoulos je predavanje na Pravnom fakultetu održao na poziv dekana Velimira Rakočevića. Grčki predsjednik je u zvaničnoj posjeti našoj zemlji i do sada se sastao sa predsjednikom Milom Đukanovićem, predsjednikom vlade Duškom Markovićem i prvim čovjekom parlamenta Ivanom Brajovićem. Dobra vijest za 37.000 zaposlenih u trgovinama stigla je iz vlade da neće raditi nedjeljom i praznicima. Iz Unije slobodnih sindikata i trgovinskih lanaca podržavaju tu odluku, ali se nadaju da neće biti privilegovanih kada je riječ o njenoj primjeni. Građani su Željki Mirković rekli da i ako vole da trguju vikendom, pogotovo nedjeljom, neće im biti problem da to rade ostalim danima. Radnici u trgovinama ne znaju za praznike i slobodan vikend. Ali novom odlukom koju je usvojila vlada trebalo bi da dođe i njihovih 5 minuta. Podrška za dane predaha stiže iz Unije slobodnih sindikata i trgovačkih lanaca. Znate što znači jedan dan proveden s porodicom? To je veliko. To je veliko. Do sad malo koji iz trgovine to imao. To će prije svega značajno doprinijeti zadovoljstvu naših zaposlenih i pojednostaviti samu proceduru dobijanja slobodnih dana, jer kod nas radnici su dobijali slobodne dane, ali tokom sedmice. Jedini problem u Uniji slobodnih sindikata vide u slučaju da se zakon ne bude primjenjivao adekvatno. Za trgovačke lance također je vrlo bitna primjena zakona, te se nadaju da ona neće biti selektivna. Možemo reći da smo mi i do sad imali dobre zakone, ali primjena tih zakona je bila problematična. Mi se iskreno iz Unije slobodnih sindikata nadamo da će ova primjena zakona biti adekvatna, da će inspekcija rada kao i poreska uprava biti odgovorni. Ono što je bitno istaći je da mi očekujemo da zakon kad stupi na snagu važi za sve, da bude jedinstven, da nema izuzetaka, da se ne prave kompromisi i to je jedini način kako će on moći pravilno da se sprovede. A kako na to gledaju naši sugrađani koji najčešće trguju upravo nedjeljom? Potpuno podržavam jer mislim da se svi možemo u toku radne nedjelje organizovati tako da obavimo trgovinu, a da nedjelja ne trpi. Jako dobro, kao dobra stara vremena. Nedjelja je uvijek bila neradna, negdje neke hitne pomoći, mislim to medicini i tamo. Bi ipak red bilo da i oni imaju neki svoj dan, to ono kažu. Tako će konačno i radnici u trgovinama imati više vremena za svoje porodice, a kupci će morati da se prilagode novim pravilima. Sudeći po prvim reakcijama, to im neće teško pasti. Vlada Finske podnijela ostavku nakon neuspješnih pokušaja reforme sistema zdravstva i socijalne zaštite. Britanska premijerka Theresa May poručila da Ujedinjeno Kraljevstvo mora da napusti Evropsku uniju. Zbog nestanka struje, veći dio Venezuela je u mraku. Više o aktualnostima iz svijeta u nastavku. Finska vlada podnijela je ostavku zbog nemogućnosti sprovođenja reforme zdravstvenog sistema, saopšteno iz kabineta predsjednika Finske, koji je prihvatio ostavku premijera Juhe Sipile i zatraži da njegova vlada nastavi da obavlja dužnost u prelaznom mandatu do imenovanja novog kabineta. Preuzimam odgovornost za neuspjeh. Za mene je to veliko razočaranje. Britanska premijerka Theresa May poručila je da Ujedinjeno Kraljevstvo mora da napusti Europsku uniju. Ako se bude odugovlačilo sa Brexitom, moguće je da će Europska unija da postavi nove uslove. Theresa May rekla da niko ne zna šta će se dogoditi ako poslanici odbiju njen predlog sporazuma za Brexit. Jedina sigurnost u tom slučaju biće nesigurnost. May je pozvala Europsku uniju da joj pomogne rekavši da je potreban još jedan napor da bi sporazum bio usvojen.
Zbog nestanka struje veći dio Venecuele je u mraku. Struja najprije isključena u glavnom gradu Karakasu i to juče tokom poslijepodnevnih sati, a potom su bez struje ostajali i drugi dijelovi zemlje. Vlada Nikolasa Madura za sve okrivila opoziciju i optužila ih za sabotažu, dok je Juan Guaido kazao kako je isključenje struje stvar haosa, nebrige i bijesa, te kako je to dokaz neučinkovitosti uzurpatora, aludirajući na Madura. BBC podsjeća kako Venecuela zavisi o velikoj hidroelektričnoj infrastrukturi u koju se decenijama nije ulagalo, pa su nestajanje struje u pojedinim mjestima postala česta. Slijedi blok posvećen ženama. 8. mart, Međunarodni dan žena, slavi ekonomska, politička i društvena dostignuća pripadnica ženskog pola. Taj praznik ustanovljen je na drugoj međunarodnoj konferenciji žena socijalista 8. marta 1910. u Kopenhagenu na inicijativu Klare Cetkin, vođe njemačkih socijalista i ženskog radničkog pokreta. Iako je ovaj datum možda izgubio prvobitno značenje, važno je da se obilježava, naročito u današnjem društvu, kažu za Novu M tri uspješne Crnogorke različitih generacija. Sa njima je razgovarala Mirjana Popović. Prije više od 100 godina žene su iz čisto političkog razloga u periodu ekspanzije i industrializacije, vremenu radikalnih ideja, poželjele svoje mjesto u tada okrutnom muškom svijetu. Danas, 8. mart, kao datum više nema nikakvu političku konotaciju, već se slavija politična fascinacija ženama. Ipak, iako su se motivi odavno pretvorili u poklone, osnovna ideja Klare Cetkin je obavezujuća. Smatram da je na neki način i neumjesno imati taj nekakav, da kažem, negativan odnos, analizovati stvari kada je u pitanju takav datum kakav je Dan žena. 8. mart je dan koji skreće pažnju na ženska prava i ravnopravnost, tako da ga ja doživljavam kao datum koji podsjeća na sve ono što jedna žena zaslužuje u svim društvima širom planete. Zbog žena koje su se borile za jednakost polova, ovaj datum ne treba ignorisati, iako je malo njih koje su uspjele u potpunosti da se izbore za potpunu samostalnost. Vjerujem da imamo neko doba lažnog feminizma. Danas mi jesmo postigle da možemo da radimo jednako kao i muškarci, ali nismo postigle da onda ne radimo full time još jedan posao kad dođemo kući. Čini se da su žene, iako su dobile pravo glasa i mnogo je vidljivija i cjenjenija njihova uloga u društvu nego ikada, i dalje nezadovoljne. U prošlim vremenima neke stvari su bile mnogo surovije, ali su bile jasnije. Danas imamo situaciju da očekivanja prema ženi, počev od toga kako treba da izgleda, pa do toga koje sve zadatke treba da ispunjava i koje sve uloge treba da pokriva, pa ja ne znam da ima neke specijalne moći, da li bi mogla sve to da postigne. Uprkos kapacitetu koji žena posjeduje i uprkos svemu onome što bi žena trebala po svom značaju, kapacitetu i svim ostalim referencama da zauzima, stvara određenu frustraciju i negdje mi je to i razumljivo. Ukoliko žena nema isti adekvatan tretman i drugim danima osim 8. marta, onda je taj datum za nju samo još jedan u nizu. Govoreći o statusu žene u Crnoj Gori, naše sagovornice su saglasne da je on još uvijek inferioran u odnosu na status muškarca. Činjenica da žena i muškarac mogu danas ravnopravno u Crnoj Gori da doprinose kućnom budžetu, ali apsolutno ne doprinose ravnopravno životu u kući i obavezama u kući. Danas su žene znatno prisutnije u društvenom i poslovnom svijetu, ali to ni izdaleka nije dovoljno. Postoji veliki prostor da se one više uključe. Bez tranzicije svijesti muškaraca, paralelno sa tranzicijom svijesti žena, bez izmjena u navikama i mentalitetu, u tradiciji, najzad i u kulturi između polova, mislim da je to jedini pravi način da postignemo sve ono što želimo. Danas je 8. mart praznik sažaljenja, praznik laži ili praznik ljubavi i poštovanja. Kako se već kojoj ženi zalomilo, opisao je ovaj međunarodni praznik Duško Radović. Zahtjevi žena za povećanom političkom participacijom, većom ekonomskom nezavisnosti i punom zaštitom od svake vrste nasilja nikada nijesu samo zahtjevi žena, to su zahtjevi i obaveze svakog savremenog društva, poručuje predsjednik Skupštine Ivan Brajović sa 10. zasjedanja ženskog parlamenta. Poručeno je i da žene moraju aktivno učestvovati u društveno-političkim dešavanjima i reformskim procesima, te da moraju biti prisutne na mjestima odlučivanja. 8. mart je simbol vjekovne borbe žena za punu ravnopravnost, iznad svega simbol ženskog glasa koji se nije dovoljno čuo, a vrlo često je bio isputavan, poručio je predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović. Dodaje da su mnogi zahtjevi ženskog pokreta i danas aktuelni. Uvjeren sam da zahtjevi žena za povećanu političku participaciju, veću ekonomsku nezavisnost
i punu zaštitu od svake vrste nasilja nikada nisu u stvari samo zahtjevi žena. To su zahtjevi i obaveze svakog savremenog društva. Da je upravo 8. mart prilika da se podsjetimo i proslavimo sva politička, ekonomska i socijalna dostignuća žena, ali i da postoji ogroman prostor za djelovanje, poručila je predsjedavajuća ženskim parlamentom Nada Drobnjak. Danas treba da pošaljemo poruku i muškarcima. Priča o rodnoj ravnopravnosti je važna za vas, baš koliko i za žene, jer društvo može da bude demokratsko i da se ravnomjerno i održivo razvija jedino ako su žene i muškarci ravnopravni. Rodna ravnopravnost je temeljno načelo i jedno od ključnih prava i sloboda, poručuje zamjenik zaštitnika ljudskih prava i sloboda Siniša Bjeković. Rodni balans nije postignut u mnogim oblastima kao što su političko djelovanje, administrativno rukovođenje, obrazovanje na najvišem nivou. Posebno je težak položaj žena koje pripadaju ranjivim grupama. Na drugoj strani predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica kaže da u sudstvu radi 60% žena. Za takvu statistiku ističe zaslužan je njihov rad, trud i samopouzdanje. Samopouzdanje je to što nam čini da naša energija bude na pravi način usmjerena, dobro iskorištena i da donese demokratskoj Crnoj Gori napredak. 10. zasjedanju ženskog parlamenta prisustvovale su i predstavnice parlamenata iz regiona. Njihova poruka je da jednakost i solidarnost moraju biti utkane u sve politike koje kreiramo. Žene su danas definitivno u centru pažnje. Naša Iva Perović provjerila je šta Podgoričanke misle o 8. martu. Muškarci su bili stidljivi, ali za našu televiziju ipak priznaju da iznenađenja ne izlaze iz mode. Za Slađanu Grbović 8. mart je veoma važan praznik. Između ostalog zato što su žene u centru pažnje. Za mene je 8. mart stvarno dan žena i mislim da je to dan koji treba da se onako pokloni ženama. Mada u suštini svaki dan je dan žena ukoliko im se poklanja pažnja. Pažnja nam je potrebna svakog dana, a ne samo 8. marta. Zato neka ovaj praznik bude uvod u početak godine u kojoj će žene biti srećne i nasmijane. Pitali smo i Slađanine sugrađanke šta za njih predstavlja ovaj dan. Pa ništa posebno. Dobro, to je dan žena, eto tako obilježeno. Djeca, muž, uvijek ima neki znak pažnje. Pa evo, dobila sam cvijet, čula sam da sam dobila još neko cvijeće kući, tako da eto, to su neki znaci pažnje, sitni koji znače. Volim taj praznik negde, volim ga i ovaj ta Klara Cetinski koja je zaista došla do nekog da ga slavimo, neka ga slavimo. Tek poneki muškarac htio je pred kameru. Oni rijetki za Novu M govore kako iznenađenje su spremili za svoju ljepšu polovinu. Evo ovako, večera. Evo, već sam iznenadio poklon. To za mene predstavlja 8. mart. Pa lep dan da provedem sa svojim verenikom, eto. Provjerili smo i da li cvijeće više kupuju muškarci ili žene i kakve su cijene. A više djece i žene. Nešto su muškarci škrti ove godine. Ruže 2 eura, korpice 7 eura, karanfili euro. Pa, boga mi, kako da ti kažem, meni se čini više žene. Cijene minimalne, samo da se nešto prodaje, se nešto zaradi. Povodom 8. marta žene su u potpunosti zaposile muški svijet i naše su ulozi frizera i mušterija tamo gdje je inače samo jačem polu dozvoljen pristup. Ostalim danima u godini u ovom objektu to nije uobičajeno. Pa, ovo je već godinama postalo tradicija. Znači svake godine za 8. mart mi našim ženama priuštimo da se srede u muškom salonu. Mogu reći, mala neka promjena, da kažem, za naše žene. Smatramo da su oni zaslužile. A Slađana sa početka naše priče muškarcima poručuje. Nemojte samo 8. mart poklanjati ženama pažnju svakog dana jer stvarno zaslužuju. Pozorišni reditelj Slobodan Milatović preminuo je u 67. godini. U karijeri je postavio preko 70 pozorišnih predstava. Uradio je 30 pozorišnih adaptacija, režirao 30 radio drama, pisao dramske tekstove poput Marko Kraljević Superstar, Doktor Vukašin Marković, ko-scenarista je filma Čudo neviđeno i scenarista TV filma Gorski vijenac. Osnivač je pozorišta Dodest i utemeljivač nekoliko pozorišnih festivala kao što su Fijat, Barski ljetopis, Podgoričko ljeto, Festival glumca u Nikšiću, Festival Teuta u Kotoru. Za svoj rad dobio je status zaslužnog stvaraoca Crne Gore.
Milatović će po sopstvenoj želji biti sahranjen u krugu porodice. Nove sezone i hit naslovi u Telemach video klubu u martu. Žigosani u reketu. Nemoguća misija, razilaženje. Moderna porodica. Mladi Sheldon. Vikinzi. Istina o slučaju Harija Kebera. Agata Kristi. Siva zona. Čudo. Paul Dark. Omiljeni crtani i dokumentarni filmovi. Kad god poželiš, uđi u katalog i biraj. Bez reklama. Video klub je dostupan na EON i D3 platformama. Telemach. Na redu su vijesti iz sporta, u studiju je koleginica Jovana Mićević. Jovana, uskoro nas očekuje još jedan košarkaški spektakl. Upravo tako, Marko, uz prenos samo na našoj televiziji. Uskoro nas očekuje duel 25. kola Euroligi između Budućnosti i Olimpijakosa. Naš predstavnik u elitnom takmičenju će pokušati da prekine negativnu seriju od 4 poraza u Euroligi, dok je grčki velikan također u lošoj formi i poražen je u posljednjih 5 mečeva. Plavi u dosadašnjem dijelu takmičenja imaju 6 pobjeda, dok Olimpijakos na svom kontu ima 12 i pokušava da se domogne play-offa. Prvi meč u Piraju završen je 90-72 u korist grčkog tima. Olimpijakos je 3 puta bio šampion Eurolige. Klub iz Piraja predvodi David Blatt, koji je uoči meča govorio o crnogorskom klubu, ali i o plasmanu naše reprezentacije na Mundo Basket. Gledamo prilog kolege Milosava Milatovića. David Blatt je jedno od najvećih trenerskih imena evropske košarke, čovjek koji je sa Rusijom osvojio evropsko prvenstvo 2007. godine i bio prvak Eurolige sa Makabijem 7 godina kasnije, dobro poznaje Budućnost. Prošle godine je sa Darušafakom u Morači obezbijedio plasman u polufinale Eurokupa, a svjestan je da je podgorički klub od tada mnogo napredovao. Budućnost je prošla kroz mnogo promjena. Postala je vrlo dobar evroligaški tim, preuzela je korake da poraste kao klub i čestitam joj na tome. Sve to ju je učinilo jačom, što se pokazalo pobjedama. Ima tim na nivou gotovo svakog drugog u Evroligi. Crna Gora je plasmanom na Mundo Basket postala najmanja zemlja u istoriji koja se kvalifikovala na takmičenje koje se ove godine igra u Kini. Veliki rezultat, odlazak na svjetsko prvenstvo je ogroman podvig. Sve čestitke trenerskom štabu i cijelom programu. Ako svi igrači budu išli u Kinu, Crna Gora će biti vrlo konkurentna. Olimpijakos se nalazi u krizi rezultata i u posljednjih 5 mečeva ne zna za pobjedu, a ovo je možda i prekretnica za grčki klub koji svake sezone ima najveće ciljeve. 23. kolo Telekom prve crnogorske fudbalske lige biće odigrano sutra, obilježit će ga derbi na Trešnjici između Zete i Budućnosti. Kolo su danas otvorili Mornar i Rudar u meču koji je završen rezultatom 1-1. Sutra se nastavlja takmičenje na domaćoj fudbalskoj sceni, a danas je otvoreno 23. kolo duelom Mornara i Rudara koji su odigrali bez golova. Pljevaljski klub je na meču koji je igran u Nikšiću bio bolji rival, ali na kraju nije uspio da upiše 3 boda. Najbolju šansu na meču propustio je Radomir Đalović koji je u 34. minutu promašio penal. A sutra nas očekuje derbi između Zete i Budućnosti. Izabranici Branka Brnovića se nalaze u sjajnoj formi i imaju 2 boda prednosti u odnosu na Zetu, koja je odigrala sjajno prvi dio prvenstva. Lider Sutjeska dočekuje Iskru, Grbalju Radanović ima igra protiv OFK Titograda, a sastaju se još Lovćeni Petrovac. Sutjeska je i dalje lider na tabeli sa 43 boda, 5 više od Budućnosti, a 7 od Zete. Slijede OFK Titograd sa 35, Petrovac sa 32, te Grbalj sa 28. 27 bodova ima Rudar, Iskra 26. Na začelju tabele nalaze se Lovćen sa 17 i Mornar sa 12 bodova. Toliko o sportu za večeras. Na Balkanu će 9. marta biti promjenljivo oblačno vrijeme sa kišom u većini predjela. Najtoplije i sunčano bit će u Atini, 19 stepeni. U Crnoj Gori u subotu bit će promjenljivo do pretežno oblačno vrijeme, mjestimično sa kišom, a ponegdje se očekuju i pljuskovi praćeni grmljavinom. Više uslova za padavine očekuje se u južnim i centralnim predjelima. Vjetar južnih smjerova umjeren do jak. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 12. Najviša dnevna do 17 stepeni.
U Podgorici se sjutra očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a moguće su i kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom. Vjetar južnih smjerova, slab do umjeren. Jutarnja temperatura vazduha oko 8, maksimalna dnevna do 16 stepeni. Na kraju podsjećanje na vijesti dana. Jasmin Repeša ekskluzivno za Novo M pred meč s Olimpijakosom i izazovima koje očekuju budućnost Voli do kraja sezone. Naš cilj je osvajanje ABA lige. Prioritetna dionica autoputa trebalo bi da bude gotova do polovine 2020. godine. Premijer Duško Marković sastao se sa predsjednikom kompanije CRBC Dufejem. Šta donosi nova uredba vlade da trgovine ne rade nedjeljom? Šta o tome misle poslodavci, a šta građani i sindikati? Nedjelja je uvijek bila neradna. 8. mart prolazi u znaku borbe za ženska prava, ali ponekog poklona. Šta kažu pripadnice ženskog pola, šta donosioci odluka, koliko je ovaj datum važan? Samopouzdanje je to što nam čini da naša energija bude na pravi način usmjerena. U Crnoj Gori u subotu promjenljivo sa kišom. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Podsjećamo da od 19 sati samo na programu televizije Nova M možete pratiti utakmicu Budućnost Voli Olimpijakos. Ugodno večer.